Nekoliko desetina radnika kompanije Jinsi, koji zbog najavljene likvidacije ove fabrike ostaju bez posla, okupili su se ispred sedišta grada Leskovca, a potom razgovarali sa gradonačelnikom Goranom Cvetanovićem i njegovim saradnicima. Deo ulice Bulevara Oslobođenja će za nešto više od 3 mjeseca dobiti savremeniji i lepši izgled kada se očekuje završetak radova na rekonstrukciji trotoarskih površina od raskrsnice bulevara sa ulicom 28. marta do Masarikovog trga. Predstavnici organizacije sindikata gradske uprave grada Leskovca i gradonačelnik Goran Cvetanović potpisali kolektivni ugovor kojim će biti regulisana dodatna prava zaposlenih. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac i ja sam Jovana Stiljković. Nekoliko desetina radnika kompanije Jinsi, koji zbog najavljene likvidacije ove fabrike ostaju bez posla, okupili su se danas ispred sedišta grada Leskovca, kako bi sa predstavnicima lokalnog rukovodstva razgovarali o njihovim pravima povodom ovog slučaja. Nakon toga, gradonačelnik Leskovca održao je sastanak sa predstavnicima okupljenih radnika. Po izlasku sa sastanka, radnik kompanije Jinsi Stefan Jovanović istakao je da su nakon razgovora sa gradonačelnikom Leskovca Goranom Cvetanovićem okupljeni radnici doneli odluku da više neće održavati proteste, s obzirom na to da će imati mogućnost da se zaposle kod drugih poslodavaca, a također im je rečeno da će oni koji ne budu pronašli posao imati pravo na otpremnine. Ide u steč, ne ide u... A šta to znači? Čekamo da se završi ovo sa... Jer smo još uvijek u radnom odnosu. Čekamo da se završi sve to. Kad se bude završilo sve to, onda dobijamo svo pravo. Ne smemo da pređemo nigde trenutno. U saopštenju za javnost kabineta gradonačelnika Leskovca, koje smo dobili povodom ovog slučaja, navodi se da je pre razgovora sa radnicima prvi čovek grada sa svojim saradnicima obavio razgovor i sa predstavnikom kompanije Jinsi, Jasinom Denizom. Kako se dalje ističe, naglasak je bio na rešavanju ugovornih obaveze između grada i kompanije Jinsi i zaštiti prava radnika, naročito na isplati svih obaveza kompanije Jinsi prema radnicima. Gradonačelnik je na sastanku sa radnicima istakao da grad Leskovac kao jedinica lokalne samouprave nastoji da ovu situaciju reši na najpovoljniji način, dovođenjem novih potencijalnih investitora koji će zaposliti radnike i uzeti objekat sintetike u zakup gdje će se nastaviti privredna delatnost. Dodao je da će država i grad dati svoj maksimum da kompanija Jinsi isplati sve svoje obaveze prema radnicima. Naredni sastanak sa radnicima kompanije Jinsi biće održan u utorak sljedeće nedelje, kako bi predstavnici lokalne samouprave obavestili radnike o daljem toku rešavanja problema kompanije Jinsi i pregovora sa potencijalnim investitorima. Ukoliko se sve bude odvijalo po planu, deo ulice Bulevar Oslobođenja će za nešto više od 3 mjeseca dobiti savremeniji i lepši izgled, kada se očekuje završetak radova na rekonstrukciji trotoarskih površina od raskrsnice bulevara sa ulicom 28. marta do Masarikovog trga. Za ove namjene iz gradske kase izdvojena je suma od 12,1 milijuna dinara. Radove je obišao gradonačelnik Goran Cvetanović sa drugim predstavnicima lokalne samouprave. Predmet ugovora je uređenje trotoara površine 2300 kvadratnih metara gde su u toku i radovi na rekonstrukciji toplovoda vrednosti 120 miliona dinara koji se izvode nakon 4 decenije. Radovi na uređenju trotoara se za sada odvijaju planiranom dinamikom, a cilj je da budu završeni u roku za nešto više od 3 mjeseca. S obzirom da se u posljednjih nekoliko godina ovde intenzivno rade radovi i da uvek težimo ka tome da vratimo prvobitno stanje, a to prvobitno stanje nikada nije idealno i nikada nije to u pravom smislu reči prvobitno stanje. Rešili smo da centar grada koji zaslužuje savremen izgled, bolju komunikaciju i jedan dobar prostor za naše pešake, da više ne vraćamo u takozvano prvobitno stanje, nego da promenimo ovaj prostor. Detaljnije o izvedenim radovima govorio je Novica Nikolić, direktor javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja. Predmet ugovora je uređenje ovih trotoarskih površina. Ono što se radi to je mašinski iskop, odnosno skidanje betonskih i asfaltnih površina, zatim ugradnja tampona od šljunka i tucanika, kamene sitneži i na kraju ugradnja behatom ploča koje imaju završni sloj od kvarca. Izvođač radova je preduzeće Abekop iz Vlasotinca.
Predstavnici organizacije sindikata Gradske uprave grada Leskovca potpisali su danas sa gradonačelnikom Goranom Cvetanovićem kolektivni ugovor za zaposlene u Gradskoj upravi. Ovim aktom biće regulisana dodatna prava zaposlenih, a za ove namene iz gradskog budžeta će biti izdvojena suma od 40 miliona dinara. Nakon što je Sindikat uprave Srbije krajem maja potpisao poseban kolektivni ugovor sa resornim ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu, sindikalna organizacija Leskovačke lokalne samouprave pokrenula je inicijativu za potpisivanje kolektivnog ugovora. Iz ove asocijacije ocenili su da je saradnja sa gradonačelnikom Cvetanovićem na visokom nivou. Da mu se zahvaljuju svi zaposleni iz kategorije sedmog stepena stručnosti, mlađi savjetnici, savjetnici i samostalni savjetnici, jer ćemo uspjeti da mrdnemo malo sa platama, stekli su se uslovi da njihove plate budu malo veće nego što su do sada bile, da zagrebemo te takozvane gradske koeficijente. Ono što nismo u mogućnosti u ovom trenutku, to nema veze sa gradonačelnikom, to je kategorija zaposlenih šesti, četvrti i niži stepeni, gde se na nivou države, znači Republički odbor sindikata, pregovara da te plate budu malo veće jer one su na nivou minimalnih zarada u Republici Srbiji. Akt koji je danas potpisan uređuje prava zaposlenih koje u skladu sa mogućnostima poslodavca mogu da budu i veća. Između ostalog, ovim aktom biće omogućena solidarna pomoć za rođenje deteta u iznosu od jedne neto prosečne zarade u Republici Srbiji. Također, zaposleni će imati pravo i na naknadu plate za bolovanje za negu bolesnog deteta, rekao je ovom prilikom prvi čovek grada. Kolektivni ugovor koji smo danas potpisali sa gradovi kategorije zaposlenih koji u gradskoj upravi rade na poslovima koji su preuzeti od bivše galera, Direkcije za urbanizam i zgradnju i stambene zajednice u smislu ostvarenja prava na jubilarne nagrade, gde se u obzir uzimaju i godine provedenih kod tih bivših poslodavaca ili navedenih poslodavaca. Važno je napomenuti da će angažovana lica u gradskoj upravi na osnovu ovog kolektivnog ugovora moći da ostvare pravo na plaćeno odsustvo, u određenim slučajima pravo na solidarnu pomoć za rođenje deteta, kao i za smrtni slučaj člana uže porodice. Zaposleni imaju jednako pravo na ostvarenje solidarne pomoći za vantelesnu oplodnju, bez obzira na pol. Inače, predsednica sindikata zaposlenih u gradskoj upravi Gorica Zdravković je jedina koja u Srbiji ovu funkciju obavlja kao profesionalac. U nastavku panorame saznaćete kada počinje letnja škola Centra za stručno savršavanje u obrazovanju, koja mesta će sutra privremeno biti bez električne energije i kako nas vreme očekuje narednih dana. Oko 80% od ukupnog broja učenika osnovnih škola na području opštine Lebane upisalo je neko od srednjih škola u ovom mestu. U saopštenju za javnost kabineta predsednika ove lokalne samouprave ovaj podatak smatraju izvanrednim rezultatom, dodajući da je tome doprinela odluka lokalnog rukovodstva da se iz budžeta opštine finansira prevoz dece sa teritorije Lebana u osnovne i srednje škole. Opština Lebane je školske 2020-2021. Godine prepoznala izazove sa kojima se suočavaju učenici i njihovi roditelji prilikom putovanja od porodičnih domova do škole i natrag i donela odluku da im obezbedi besplatan prevoz. Učenici imaju mogućnost da sada redovno prisustvuju nastavi, a besplatan i redovan prevoz je smanjio troškove porodicama i doprineo povećanju broja dece koje iz godine u godinu upisuju lokalne srednje škole. Također, smanjen je broj izostanaka učenika i pohađanje nastave je sada redovno. Ova inicijativa, zajedno sa ostalim podsticajima kojima opština Lebane motiviše i nagrađuje mlade, učenike i one koji postižu najbolje rezultate tokom školovanja, ima dugoročni cilj da doprinese razvoju zajednice gde će mladi sa svojim idejama i sposobnostima ostajati u svom mestu, zaključuje se u saopštenju.
Danas je preminuo Tomislav Ilić, nekadašnji ministar pravde, predsjednik opštine Leskovac i predsjednik okružnog suda u Leskovcu. Tomislav Ilić rođen je u Jašunji 1937. godine. U Leskovcu je završio osnovnu školu i gimnaziju, osnovne studije prava u Skoplju, a potom je magistrirao i doktorirao na Pravnom fakultetu u Nišu. Po diplomiranju je radio u birou sekretara Narodnog odbora Sreza Leskovac. U maju 1966. godine biran je za sudiju opštinskog suda, a u junu 1971. za sudiju Okružnog suda u Leskovcu. Funkciju vršioca dužnosti predsjednika Okružnog suda obavljao je od 1974. do 1976. godine, a predsjednik ove ustanove postaje 1981. Tokom 1983. i 1984. godine bio je predsjednik Leskovačke opštine. Biran je za delegata poslanika u Veću opština Skupština Srbije od 1983. do 1986. Na prvim višepartijskim neposrednim izborima u Saveznoj Republici Jugoslaviji 1992. godine u jedinici Leskovac izabran je za poslanika u Veću građana Savezne skupštine. Marta 1993. postaje član Vlade Republike Srbije i ministar pravde od 1993. do 1994. godine. Od 1995. ponovo je predsjednik Okružnog suda do 2002. kada odlazi u penziju. Tomislav Ilić je bio i profesor na Fakultetu za trgovinu i bankarstvo Univerziteta BK u Beogradu. Autor je udžbenika Ugovorno i poslovno pravo. Objavio je i monografije Vanbračna zajednica, imovinski odnosi razvedenih supružnika, istraživanje vanbračnog očinstva, ljudske sudbine, sudstvo i prava čoveka u Jugoslaviji, porodice i društvo, sud i pravda. Pisac je scenarija i teksta za film Sudstvo u Srbiji, razvoj sudstva u Leskovačkom okrugu od 1887. do 1996. Bio je i predsjednik izdavačkog saveta Naše stvaranje, Saveta tehnološkog fakulteta u Leskovcu, član Saveta pravnog fakulteta u Beogradu, predsjednik Upravnog odbora Više ekonomske škole u Leskovcu i predsjednik Upravnog odbora kombinata Porečije Vučije. Godine 1996. osnovao je list za nauku i književnost Leskovčanin. Autor je više desetina naučnih i stručnih radova objavljenih u raznim jugoslovenskim časopisima. Sahrana Tomislava Ilića biće obavljena sutra u 12 časova na Svetoilijskom groblju. I ove godine Centar za stručno savršavanje i obrazovanje u Leskovcu u periodu od 17. jula do 1. augusta organizuje letnju školu. U okviru ovog programa biće održano 10 radionica namenjenih deci od 6 do 16 godina starosti. Radionice su ove godine osmišljene tako da privuku mališane sa različitim interesovanjima, a njihov cilj je sticanje novih znanja i vještina na zanimljiv način i da ujedno razgovaraju sa ljudima, odnosno umetnicima iz različitih profesija. Jedna od radionica biće organizovana u prostorijama naše televizije kada će mališani imati priliku da se upoznaju sa zanimanjima novinara. Zamišljeno je da svakog od tih dana kada imamo zakazane radionice počinju u 11 sati i da se deca upoznaju i praktično probaju da primene nešto od onoga što radi plesač, muzičar, šumar, fotograf, kuvar, naučnik, glumac, slikar, kustos, novinar i profesor sa fakulteta. Tako da će na taj način, čini mi se, imati priliku da eto upoznaju ta zanimanja iz nekog drugog ugla. Akcenat je najpre stavljen na podsticanje kreativnosti i mašte kod mališana. Ono što će, verujem, biti zanimljivo jeste taj praktičan deo, jer je osmišljeno da svaka radionica na kraju ima nekakav interaktivni pristup i nešto što će oni sami uraditi da vide kako u stvari izgleda baviti se tim poslom i ne samo to, kako doći do toga. Znači, na koji način se ljudi odlučuju, šta je ono što ih motiviše, kako se školuju i sve ostalo što treba da bi se bavili konkretno ovim zanimanjima. Naravno, deca mogu birati ono što im je zanimljivo, često imamo situaciju da deca se prijave za sve, što je isto interesantno, pa onda mogu i da upoređuju šta im se kako dopalo. Pored najmlađih, učešće u ovom programu mogu uzeti i deca iz drugih gradova Srbije. Svi zainteresovani se mogu prijaviti putem maila csuleskovac@gmail.com ili na broj telefona 016 214 555. Broj učesnika po radionici je ograničen, a učešće je besplatno.
Iz Leskovačke elektrodistribucije obaveštavaju korisnike sistema da će bez električne energije u četvrtak 13. jula u vremenu od 10 sati pa do završetka radova, a najkasnije do 14 časova, biti stanovnici sljedećih naseljenih mesta: Sijarinske banje, Sijarina, Ravne banje, Marovca, Grbovca, Stare banje, Svirca, Dukata, Donjeg Mačedonca, Bogunovca, Čokotina, Tulara, Medeva, Gubovca, Mala i Velike Brajne, Borovca i Vrapca. Da pogledamo kako nas vreme očekuje narednih dana. U četvrtak pretežno sunčano i veoma toplo. Posle podne i uveče u severnim i centralnim predelima Srbije uz lokalni razvoj oblačnosti očekuje se kratkotrajna kiša i pljuskovi sa grmljavinom. Krajem dana i tokom noći ka petku u Vojvodini postojeći uslovi za izraženije pljuskove, lokalnu pojavu grada i jaki olujni severozapadni vetar. Vetar slab i umeren, zapadni i jugozapadni uveče i tokom noći u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 16 do 25, a najviše od 34 do 40 stepeni. Biometeorološka situacija može izazvati uobičajene tegobe kod hronično obolelih. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Očekivane su meteoropatske reakcije u vidu nesanice i bolova u mišićima i zglobovima. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje pojačana koncentracija. Za petak meteorolozi prognoziraju promenljivo vreme uz kratkotrajni pad temperature i smenu sunčanih i oblačnih intervala, još ponegde sa kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, ujutru i prepodne severozapadni, posle podne promenljiv. Najniža temperatura od 17 do 22, najviše od 30 do 36 stepeni. U subotu pretežno sunčano i toplo, vetar slab promenljiv. Najniža temperatura od 18 do 22, najviša od 32 do 37 stepeni. Sledi pregled najvažnijih vesti. Nekoliko desetina radnika kompanije Jinsi, koji zbog najavljene likvidacije ove fabrike ostaju bez posla, okupili su se ispred sedišta grada Leskovca, a potom razgovarali sa gradonačelnikom Goranom Cvetanovićem i njegovim saradnicima. Deo ulice Bulevar Oslobođenja će za nešto više od 3 meseca dobiti savremeniji i lepši izgled kada se očekuje završetak radova na rekonstrukciji trotoarskih površina od raskrsnice bulevara sa ulicom 28. marta do Masarikovog trga. Predstavnici organizacije sindikata gradske uprave grada Leskovca i gradonačelnik Goran Cvetanović potpisali kolektivni ugovor kojim će biti regulisana dodatna prava zaposlenih. Ove ostale vesti možete pronaći i na našem sajtu www.tvl.rs. Poštovani gledalci, Panorama je završena. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.